Jedno je ono što radi komunalac svake godine i tu na predlog građana radimo novu sadnju u novim ulicama i zamenu postojećih koje se nisu primjele ili koje su nažalost polemljene, a drugi izvor je preko ministarstva, mi kao lokalna samouprava učestvujemo na konkursu i dodajemo sredstva, tako da će ove godine biti sigurno preko 450 sadnica iz komunalca i oko 250 iz grada i pozivamo ljude da nam takođe predlože šta da radimo naredne godine. Dakle, do sad smo u proteklim godinama, rekao sam to više puta, zasadili više hiljada sadnica. Ako uzmemo i potez pošumljavanja koje smo radili na Sarlatu sa Mladim Goranima, onda je to desetak hiljada i više. Ali ja volim da pričam o onim školovanim sadnicama, to su sadnice koje su godinu, dve, tri, minimum stare, čak i više, koje se već vide. Njih ima sigurno 1500 u zadnjih nekoliko godina na teritoriji grada Novozasađeni.